života mog, dio života tvog. Kad vrbas igra hej, vrbas ruši sve, na točku guma puca, al naše srce kuca. Za svaki šut, za svaki koš, vrbas hoće, može još. Valja ludo hej, neka znaju sve, tvoje ulice, ale zelene, vrbas šampion je. Valja ludo hej, neka znaju sve, tvoje ulice, ale zelene, vrbas šampion. Naš vrbas opet prvi, medalje nižu se, pehari dižu se, na točku guma kuca, a naše srce kuca, kuca. Još hrabrije, još snažnije, sve do pobjede. Ko sa nama isti vazduh diše, ko to tamo grmi, ko želi da smo uvijek prvi, javi nam se mare, javi nam se, javi care, srećo naša mila, dobit ćemo odmah krila. Banja Luka, hej, neka znaju sve, tvoje ulice, ale zelene, prva šampion je. Prva šampion je, prva života mog, dio života tvog. Kad vrbas igra hej, vrbas ruši sve, na točku guma puca, al naše srce kuca. Za svaki šut, za svaki koš, vrbas hoće, može još. Banja Luka, hej, neka znaju sve, tvoje ulice, ale zelene, prva šampion je. Banja Luka, hej, neka znaju sve, tvoje ulice, ale zelene, prva šampion je.
Poštovani gledalci Simić televizije, srdačno vas pozdravljam iz studija Simić televizije. Imat ćete priliku da pogledate utakmice ekipe Vrbasa iz Banja Luke, koji je učestvovao na turniru u Ardeji u Rumuniji. Ovo je inače jedan od turnira na kojem ekipa Vrbasa učestvuje. Tako je bilo i ove godine. Ekipa Vrbasa će, imat ćete priliku da vidite prvi susret između ekipe Vrbasa i ekipe Heres iz Krakova, iz Poljske. Dakle, utakmica je ovog trenutka počela i prvi do lopte došli su košarkaši iz Krakova. Prvi poeni sa brojem 12, bio je to Kruk koji je poentirao i doveo ekipu Heresa u vodstvo od 2-0. Odmah sada loptu ima Ignjatović, pa da vidimo da li će biti ovo novi poeni. Da, Ignjatović odigrao je dobro do Čevana, ovaj do Šrake, i Šraka pogađa za poravnanje rezultata, dakle 2-2. Ponovo napad imaju košarkaši iz Poljske sa brojem 11. Mažur dao je desno tamo za Kruka. Kruk pokušao je u sredinu za Šarmarsa, ali nije uspio, tako da lopta pripada košarkašima Vrbasa. Na ovom turniru učestvovala je još ekipa iz Njemačke, Karlsruhe iz Njemačke, i imat ćete priliku da pogledate i tu drugu utakmicu sa ovog turnira. Pokušali su košarkaši Vrbasa, nisu uspjeli, ali odbila se lopta, ponovo je došla do košarkaša Vrbasa, međutim na kraju ne uspijevaju da dođu do lopte, odnosno da prihvate loptu košarkaši Vrbasa. Pobjegla je ova lopta i pripašće za košarkaše ekipe Haresa. Sa brojem 10, Šelst, a Mažur malo usporeno igraju košarkaši Poljske, pokušaj za 3 poena, nije bilo pogotka, brza kontra, ovo će Švraka riješiti u korist Vrbasa, ne, ipak je malo podcijenio, odnosno sa lakoćom je želio da to završi Švraka, i na kraju nema poena, ostaje rezultat izjednačen na 2-2. Nova prilika, da vidimo sada. Nema još jedan put koša, ali stiže Ignjatović i poentira za novo vodstvo, odnosno vodstvo ekipe Vrbasa 4-2. Poljaci ponovo imaju loptu, tamo pokušava da Mažur odigra nekoga od svojih saigrača, ponovo je došla lopta do Mažura, Mažur pogađa. Prvi poen Mažura, rezultat 4-4. Ignjatović, nova prilika i novi napad za košarkaše Vrbasa, kapiten tima, do Čejvana. Iz trećeg pokušaja tek je uspio Čejvan da poentira i dovede ekipu svog tima do novog vodstva, 6-2. Vrbas je igrao u sastavu Ignjatović, Duvnjak, Šimić, Ritan, Sikima, Nedić, Fraka, Čejdan i Brkić. To je ekipa Vrbasa koja je otputovala na ovaj turnir u Rumuniju. Opet Poljaci nisu poentirali, ponovo će imati priliku sada tamo Ritan. Ne dolazi lopta do Čejvana od strane Ritana, neprecizna je to
neprecizno je to bilo dodavanje, tako da ponovo ekipa Hereca ima priliku da se bolje organizuje i da pokuša eventualno da ponovo izjednači rezultat na 6-4 za Vrbas, ali Poljaci imaju novi napad. I još jedan napad Poljaka bio je neuspješan, evo nove prilike na Šraku i malo čas je bio sam Šraka. Ovo puta sigurno da će biti sigurniji i tako je i bilo. Pogodio je, ovo je 8. poen za ekipu Vrbasa, a 4. poen Šrake. Neko je zatražio taj maut, čini mi se da je to Votek, trener ekipe Heresa iz Krakova. Evo i vidite trenera Matića koji daje uputstva svojim igračima. Marinko Uničević, predsjednik Vrbasa. Inače, direktor klonice obuće Bema je ujedno i bio sponsor odlaska ekipi Vrbasa na ovaj turnir. A zahvaljujući klonice obuće Bema i Sinjes televiziji, vi imate priliku da pratite ponovo sve utakmice koje ekipa Vrbasa igra. A uskoro će početi i nova sezona. Kako u Republici Srpskoj, kada je košarka u kolicima u pitanju, tako u Bosni i Hercegovini, a onda i normalno NRB liga. Sve to je ekipa Vrbasa, još jedan put da se posjetimo, je osvojila sva tri prvenstva i čini mi se da je ovo sada ponovo bio Šraka, tako je. Šraka još jedan put poentira, 10-4. Pokušavaju brzo da se organizuju sada košarkaši iz Poljske, ali sve to nešto ide sporije nego što se očekivalo. Ipak mislim da će, nema novih poena, mislio sam da će ponovo doći do poentiranja od strane ekipe Heresa, ali nije to tako bilo. Otišla je lopta pored i na kraju vidjeli ste da i košarkaši Vrbasa nisu iz ovog pokušaja, ovog napada uspjeli da postignu nove poene, ali su ponovo došli do lopte. Evo sada Ritana tamo, sam je Ritan i Ritan je pogodio. Ritan je pogodio 12-4, ovo je već zaista velika prednost. Na početku sigurno da je ekipa Vrbasa i favorit na ovom turniru. Znamo da je to jedna od najboljih ekipa koja je pokazala u NRB ligi, a i na novim turnirima, da se radi zaista o veoma, veoma kvalitetnom sastavu. I ovog puta Čevan dobro prolazi. Njegov 4. poen, 14-4. I vidite i Čevana sada u krupnom planu. Zaista, iako nedostaje tu nekolicina košarkaša, ima dodatno slobodno bacanje, da ispratimo to dodatno slobodno bacanje Čevana. Da li će ponovo biti uspješan? Da. Njegov 5. poen Čejvana, a 15. za ekipu Vrbasa. Nemamo odrojnje Štimca, dvojice najboljih košarkaša, ponajboljih sigurno u ekipi Vrbasa, ali to neće umanjiti mogućnost da na ovom turniru zaista pokažu sav svoj kvalitet ponovo košarkaši Vrbasa. Čevan je ponovo pogodio, sada to je već ogromna razlika, 17-4
za ekipu Vrbasa. Poljaci, odnosno Heres, ekipa Heresa iz Krakova ima novi napad, novi pokušaj, pokušava sad Šarmaras i na kraju pokušaj za 3 poena, odlazi lopta van terena, ušao je sada sa brojem 12 Slavko Šimić u igru kod ekipe, pa vidimo Biljanu Nedić kod ekipe Vrbasa i Biljana Nedić, a kapiten Ignatović ima loptu u svom posjedu, dobro je odigrao za Slavka Šimića koji je također sada bio precizan iz prvog pokušaja, prvog napada, prve prilike, da tako kažem, Slavko Šimić postiže nove poene i povećao je sada rezultat na 19-4, nikako da nekoliko napada imali su košarkaši iz Krakova, iz Poljske i nijedan nije bio uspješan. To je sada 21-4. Zaista ogromna prednost. Bez obzira o kojoj ekipi se radi. Još jedan put Čejvana, njegov 11. poen Čejvana, 23. za ekipu Vrbasa. Ovo je tek početak, rekao sam već, poslije ovog turnira koji je održan u Rumuniji, u Oradeji. Ekipa Vrbasa imaće itekako još dosta utakmica u ovoj sezoni koja će uskoro početi i sigurno da ćemo imati priliku da pratimo dosta susreta Vrbasa i ove sezone. Evo novog napada pokušava Šimić, još jedan put pogađa Slavko Šimić, njegov 4. poen. Sada je rezultat 25-4. Ovo je već zaista ogromna razlika. Nemoćni su za sada zaista košarkaši iz Poljske, stalno pokušavaju, ali vidite kako je tu odbrana Vrbasa ne dozvoljava ni da priđu blizu koša, kamoli da postignu poene, a vidjeli ste kako je brzo organizovan i ovaj napad, ovo je 4. poen Ignjatovića, kapitena ekipe koji se je upisao još jedan put i evo vidite, ponovo nema mogućnosti ekipa iz Poljske da dođe u situaciju da organizuje bolji ili uspješni napad. Dobra igra, dobro otvaranje ovog turnira, dobar početak ekipe Vrbasa. Sigurno da može da mijenja češće i da daje šansu i drugim košarkašima. Matić, trener ekipe Vrbasa. Da li je ovo trojka? Da, 30 je sada naprema 4. Evo, nove prilike pokušavaju još jedan put da, iako su bili u lijepoj prilici, da ponovo poentiraju, a čini mi se da je sada i prva četvrtina završena, nisam možda dobro upisao one poene za ekipu iz Poljske, ako je ovo prva četvrtina, onda bi to trebalo da bude 30. Da, upravo vidite, tako je, nisam upisao poene za Poljake, 30-7. Dakle, vidjeli ste uvjerljiva prva četvrtina za košarkaše Vrbasa, odmah na početku druge četvrtine i ponovo imaju napad košarkaši Vrbasa.
pokušala je, odnosno bio je to, čini mi se sada, tamo Dubnjak, ali nije uspio ni on da poentira i ponovo griješe Poljaci, ponovo Čeban u prilici, da vidimo šta će on sada uraditi, može Čeban ovo završiti na svoj način, kako on to zna, tako je, 13. poen Čebana, 32 naprema 7. Mogu li Poljaci, bar malo da tako kažem, da pariraju košarkašima Vrbasa, za sada zaista su nemoćni. Evo, pokušao je Šelst sa distancije, nije bio precizan, ali zato nova prilika za Čegana i novi poeni. 34 naprema 7. Vrlo brzo naprave kontru košarkaši Vrbasa i odmah dolazi do novih poena. I još jedan napad neuspješan ekipe Heresa iz Poljske. Kako lijep sada prodor, još ako bude poentirao, da tako je bilo, zaista veoma lijepo završava i ovaj napad ekipa Vrbasa. Kako je Švaka samo sam sve to uradio, poentirao, to je njegov osmi poen Švake, a rezultat 34-7. Nemoćno djeluju zaista, evo ponovo dobre prilike i još jedan put Čevan se upisuje, još jedan put postiglje nove poene, 36-7. Evo u ovoj drugoj četvrtini košarkaši iz Poljske nisu postigli ni jedan poen. A evo vidite, Švaka ne dozvoljava, da vidim, ovo bi sada možda mogli biti novi poeni, ne. Ni ovog puta nisu bili precizni, pokušali su da postignu, ali evo došli su do lopte, kruk, još jedan put kruk, ali uspješni je bio Švaka i na kraju vidite kako je lopta došla do Čegana, koji sa lakoćom postiže svoj 17. poen, a 38. za ekipu Vrbasa. 38-7. 31 poen prednosti, velika razlika, ogromna, nedostižna. Napad ponovo Poljaka. Sikima tamo ne dozvoljava Šelstu da prođe, ali on i dalje drži loptu u svom posjedu i na kraju čini mi se da je Švaka napravio ličnu grešku. Možda će ovo biti prilika da eventualno u ovoj drugoj četvrtini poentiraju košarkaši Heresa. Na liniji slobodnog bacanja, Mažur, on je postigao 2 poena i ima priliku da poveća i svoj saldo i saldo ekipe iz Poljske. Prvo slobodno bacanje bio neuspješan, vidjet ćemo drugi put da li će uspjeti da pogodi, ni sada nije pogodio, ali došla je lopta ponovo do Mažura. Pa onda Šelst, ovo bi trebalo da bude lijepa akcija, na kraju je lopta kod igrača sa brojem 7, Bačinskog, i onda su pogriješili košarkaši ekipe iz Krakova i lopta ponovo za Brkića, i Brkić je ušao malo času u igru, odnosno u drugoj četvrtini, vidite ga sa brojem 24, Švaka, i dalje Švaka, gleda koga da posluži Švaka, uspio je da posluži Slavka
Šimića, Šimić pogađa šesti poen Šimića, 40-7. Zaista uzvjedljiva igra, već je 40 poena, a još nije ni kraj poluvremena, postigla ekipa Vrbasa. Vidjeli ste ponovo kako su dobro organizovali napad, kako je Švaka prošao, kako je ponovo pogodio, postigao nove poene i povećao prednost za svoj tim, 42-7. Novi napad imaju Poljaci. Zaista teško mogu bilo što uraditi, vidite kako su markirani košarkaši iz Poljske i onda onako nasumice, da tako kažemo, kruk šalje loptu negdje gdje nema šanse da priđe prema košu, zaista onako na pamet pokušaj samo iz nemoći da bilo što uradi, da nekoga upusti, odlučio da šutira naprijed i na kraju je promašio, ali Brkić zato nije. Zato Brkić nije, to su novi poeni. Igra se brzo, nema nekih prekida, nema tu mnogo ličnih grešaka. Ponovo ste vidjeli da je trener ekipe iz Krakova zatražio time-out, a vidio da te normalno košarkaše Vrbasa, koji se malo osvježavaju, dobijaju uputstvo od Matića i bit će brzo nastavljeno. Poslije ovog time-outa, ponovo će ekipa Heresa pokušati da organizuje napad. Bar malo da tako kažem, uspješni. Ponovo Mažur. Nema rješenje, ipak ga je pronašao u kruku. Blokiran je kruk, teško da može da upusti nekog od svojih saigrača. Tako je bilo, za malo da dođe lopta do košarkaša Vrbasa, da organizuju brzu kontru, ali evo vidimo još jedna nova prilika i evo konačno poena ostane Kruka, on je najefikasniji, njegov sedmi poen, deveti za ekipu Heresa. Brkić, 44-9. Slavko Šimić nije poslušao lopta, ali zato će pokušati ponovo Brkić i uspješno na kraju 46-9. Pogodio je Brkić, njegov četvrti poen Brkića. Dobra igra. Možda jedan od, da kažemo, boljih treninga u ovoj prvoj utakmici imali su košarkaši Vrbasa. Neko je napravio ličnu grešku, čini mi se da je to bio Brkić, bit će lopta ponovo za košarkaše ekipe iz Krakova. Prvo slobodno nema pogotka. Još jedna prilika, evo ga, konačno, novi poeni za ekipu Heresa. Deseti je ovo sada poen, a napad ima ponovo Vrbas. I Brkić još jedan put siguran, 48-10. Još jedan put evo napada Poljaka, da vidimo mogu li sada
dozvoljava Brkić prilaz Mažuru, Mažur, i onda iz daleka pokušaj neuspješan, bio je to Šelst koji nije pogodio, ali zato Slavko Šinić, ne, ipak je to bio, izvinjavam se, Sikima koji je upisao 50 poen za Vrbas. A njegov prvi šut prema košu i prvi poeni, dakle dva poena postigao je Sikima. Još jedan pokušaj, pa Mažur dolazi do te i evo novog, novih poena od strane Kruka, njegov deveti poen, 12. za ekipu Horesa. Švraka, novi napad Vrbasa preko Švrake, Švraka, pa onda ostavlja za Slavka Šinića, Švraka, i on ubacuje tamo ispod koša, ipak došla je lopta do Brkića i evo osmog poena Brkića, 52-12. 52-12. Bliži se i kraj prvog poluvremena, druge četvrtine susreta u Oradeji, u Rumuniji, turnira koji se održava nekoliko godina, par godina. Ekipa Vrbasa pokazuje da na ovom turniru je bez premca. Lijepo je zaista učestvovati na svakom međunarodnom turniru, to sigurno želi ekipa Vrbasa, bolje rečeno Marinko Mićević, često rekao sam već da je i na ovom turniru snosio sve troškove oko učešća na turniru u Oradeji, ali samo zbog toga da košarkaši budu u punoj formi pred nastavak normalno teških utakmica, naročito u NLB ligi. U NLB, najozbiljnijoj ligi, prošle godine ekipa Vrbasa je također pokazala da je najkvalitetnija ekipa i evo ponovo vidite oduzeta lopta, evo novi poena, evo Švrake i Švraka pogađa njegov 10. poen, tako da mislim da će na poluvrijeme da se ode visokim rezultatom 56-12. Upravo vidite. Malih problema je bilo u prvom programu što se tiče tona često, ali sve u svemu vi sada ćete imati priliku možda u boljoj atmosferi da pratite ovu utakmicu. Evo drugog poluvremena, sada loptu imaju košarkaši iz Poljske, imaju prvi napad, Kruk, vratio je za Mažura, a onda Šelst. Da li je ovo litra greška, da, i Mijatovića. Slobodna bacanja za Kruka. Ovdje je, rekao sam, postigao 9 poena. Prvo slobodno bacanje nije bio siguran, Kruk nije bio precizan, nije pogodio. Evo nove prilike. I sada nije lopta poslušala Kruka, otišla je van koša i evo vidite preko Čejvana. Čejvan pogađa. Sada je rezultat 58-12. Prvi poen u trećoj četvrtini za košarkaše
Vrbasa, postiži Čejpan, on je postigao 19 poena, Besak je postigao Štrka, 8 Vrtić, 6 Šimić, a 4 Gnjatović, po 2 Ritan i Sikima. Radi nova prilika, ne vidimo, možda li sada biti poena, ne može, ali želi Roka ponovo ovo košarkaša iz Poljske i oni još jedan put ne uspjeli da pogode za poentiraju, sada će ovo biti. Sada počnemo novi poen, vidjeli ste Ignatovića, njegov šesti poen, a šest ćemo opisati, odnosno dodati još nulu, to je 60 i za ekipu Vrbasa. Lijepo su ovo odigrali, sada je to koša, ko se kaže iz Poljske, a ono je na kraju postigli je nove poene. Lijepo je ono sada, pokušala je Biljana Nedić, djevojka koja je bila u lijepoj prilici, ali je ovo nije uspjela da postigli poene, da i ona se upiše i sada. Još jedna prilika, otišla je nepovratno za košarkaše Vrbasa, malo su sada možda se opustili košarkaši Vrbasa jer su bili uvjerljivi u prvom poluvremenu ovog duela. Ono sada pripada Rosta, čini mi se da pripada ponovo košarkašima Vrbasa. Novi napad, Ignjatović. Ritan. Četvrti poen Ritana, 62-12. 62-12. Pogodio je Ritan. Povećao prednost Vrbasa i evo novog napada. Evo pokušao za 3 poena. Nije bilo to precizno od strane Šeliska, a nije isto Ignjatović još jedan put uspješan u svom napadu, odnosno u ovom napadu, u pokušaju precizan 8. poen Ignjatovića i 64. za ekipu Vrbasa. Šeliska vratio je Šeliska nazad za žurbu. Ovo prilike, nema velika, trudi se, ne može se reći, ali ne uspijevaju košarkaši Harisa iz Krakova iz Poljske da pogode onako kako oni to žele, jer ekipa Vrbasa bez obzira što je to itekako velika razlika u rezultatu, velika prednost za Vrbas, oni ipak ne dozvoljavaju košarkašima iz Poljske da poentiraju kada oni to najbolje žele. Evo vidite Biljana Nedić i sada je izašla tamo na protivničkog igrača, nije dozvolila da on odigra nekoga od svojih saigrača i na kraju su pogriješili još jedan put kolaci. A evo Čejbana koji daje do Ignjatovića i Ignjatović potiže svoj 10. poen. 66. Da, 66-12. Nisam primijetio, zaista ne vjerujem da sam propustio da upišem, kao što sam rekao, da ovu utakmicu u prenosu studija Sinjske revizije, nisam putovao u Rumuniju sa košarkašima Vrbasa iz objektivnih razloga i zbog troškova puta i zbog prevoza gdje bude i ograničen broj mjesta i nadam se da će biti
u jednoj B ligi ili nekom drugom turniru mogu uspjeti da i vaš reporter uputuje sa ekipom Vrbosa. Evo, nove prilike, 66.12. Pa onda da vidimo sada šta može da uradi. Uspio je da pobedi sa brojem 10. Čini mi se da su dala, to su prvi poeni. 14. poen, 66. Naprema 14. za Vrbas. Novi napad i Njatović. Njatović sve sam radio. Na kraju nije pogodio, ali zato je tu Čejman koji popravlja, ispravlja, kako god hoćete. 21. poen Čejmana, 68 naprema 14. Nova prilika za ako se plaša iz poljske rekreacije, eventualno još jedan put imaju uspješan napad, kao malo čas što su imali, ali sve manje vremena je ostalo za ovaj napad, jer morat će sada da šutira, tako i uradio. Šerst, isteklo je vrijeme, 24 sekunda. Isteklo je, rekao, prvo vrijeme, tako da je ovo nova prilika za Britona, pa Ignjaković ima Čejmana, ali je odlučio malo da zadnje igrati Čejmana, nije pogodio Čejmana, Ignjaković jeste, prišao, došao i na kraju postiže 12. poen Ignjaković, 70-14. Sve je na ovoj utakmici rečeno, vidimo. Vidite i vi sami, poštovani gledajci, da će ovdje, da se ovdje pobjednik ovog susreta zna, samo ćemo sačekati da vidimo konačan rezultat susreta. Ponovo je bio strelac Šelst, to je 16. poen. Za Krakov. Ignjatović, Ritan na drugu stranu, vidite, prebacio je loptu za Čejmana. 23. poen Čejmana, 72. za Vrbas. Zaista dobra partija, dobro otvaranje, da tako kažem, ove košarkaške sezone, ove godine za košarkaše Vrbasa, pokušaj sada za 3 poena Kruka, nije bio precizan, nije pogodio, tako da će opet Ignjatović organizovati novi napad na svoju ekipu. Čejman. I dalje Čejman. Rekao sam, malo su popustili u ovoj trećoj četvrtini, košarkaši Vrbasa, nemaju ni razloga da se umaraju jer ih očekuje utakmica sa ekipom iz Njemačke, tako da će sigurno sačuvati snage za završnicu turnira. Evo nove prilike, da vidimo Šarmac, neuspješan, sad je u 6, pokušao, do lopte dolazi Ignjaković, organizuje novi napad. I Ritan odlično prolazi. Odlično je prošao sada Ritam, zaista za svaku pokolju. Pogodio je. I to je šesti poen Ritama, 74-16. Moglo bi ovo da bude Kruk, 11. poen Kruka, 18. za ekipu iz Krakova, Teresa.
Ignjatović je još jedan put bio precizan, 14. poen Ignjatovića, 76. Neko je napravio da je ličnu grešku, bit će lopta sa strane za košarkaše Heresa sa brojem 10-6. Još jedno izbacivanje van terena. A sada vidimo sudije pokazuju ipak da će biti lopta za košarkaše Vrbasa za kapitena Ignjatovića. Ritam. Nenad Ritam je pokušao da pronađe nekoga i uspio, ali to je zaista čeljan pogađa 25. poen 78-18. Sve je rečeno, završena je treća četvrtina. Rezultat 78-18. Prva četvrtina bila je 37 za Vrba, druga 26-5, treća 12-6, najslabija ta treća četvrtina. To najmanje je bitno. Evo, ušli smo u završnicu, četvrtu četvrtinu duela u Oradeji u Rumuniji, turnira koji se već nekoliko godina, to sam već ponovio, održava u Oradeji. I na ovom turniru učestvuje ekipa Vrbasa i osvojila je već tri puta ovaj turnir. Brkić je 10. poen, 80-18. Ponovo Poljaci pokušavaju, a nisu ni ovog puta bili uspješni. Znaka. Miljana Nedić nije mogla pored dvojice košarkaša da probati loptu do svojih saigrača i na kraju evo preko šesta Poljaci pokušavaju da postignu nove poene i uspio je upravo on kada se ponovo odbila lopta u njegove ruke, dakle njegov 6. poen 20-23 za ekipu Teresa. I treba napomenuti da je sada 60 poena razlike za ekipu Vrbasa. Još jedan dobar pogod. Čelta je u 8. poen, 22-80. Još jedna neuspješna lopta da se organizuje bolji kontra od strane košarkaša Vrbasa. Napad ponovo imaju košarkaši Krakova. Krup. Šest. Još napad Krup. Krup. Sada već bolja igra u četvrtoj četvrtini. Pogađa Jagon prvi poeni. To je 24. poen. Čak tri napada košarkaši Vrbasa u ovoj četvrtoj četvrtini nisu bili uspješni, ali sada je Slavko Šimić bio
i povećao još jedan put, postigao nove poene za Vrbas, sada je 82-24 za košarkaše. Ovo tri poena, čini mi se da nisu, 82-26 Kruk i Šelst su najuspješniji sa ekipi, oni jedini i posljednji poena, na žulje tako da tri poena i još jedne kontre, sada dobra kontra za košarkaše, ali nema iz Poljske, iz drugog pokušaja uspio je Javon da postigne njegov četvrti poen, 28-82, dakle 82-28 za ekipu. Teško da pogodi, sada je rezultat 90-28. Ponovo Poljaci pokušavaju da smanjuju veliku prednost, oni imaju novi napad i nove poene, postižu Kruk 30 poen, Kruka 30-90. Napad preko Brkića. Dalje Brkić. Utakmica sa najmanje ličnih grešaka. I se jedni sa druge strane. Vidimo ste sada Šraka. Dao je se malo odiške da kada pozvamo da pokuša da postigne trojku. Da
sreća svoj saldo i ovog puta uspješni su, ali nije pogodio truk uspješni su ovdje za ovaj napad, ali štrati, on će ovo sigurno riješiti u svoju stvari što je njegov 16. poen, 92-30. Dobra igra u ovoj, da kažem, u posljednjem četvrtini ove utakmice ekipe Heresa iz Krakova, dakle Poljaci su u ovoj četvrtoj četvrtini pokazali da i te kako mogu da bolje pariraju košarkašima Vrbasa, ali i sigurno da su to i košarkaši Vrbasa malo dozvolili ekipi Krakova, jer su već vidjeli svoju pobjedu u ovom delu. U prvoj četvrtini su već bili uvjerljivi, bilo je 30-7 za košarkaše Vrbasa, što je nagovijestilo da košarkaši Vrbasa će sada počinu rešiti ovaj duel. Tako je i bilo, Brkić iz drugog, trećeg pokušaja Brkić i na kraju pogodio je. 94-30 za Vrbas, a moje napade imaju Poljaci. Rekao ko u prvoj četvrtini bili su zaista najuvjerljiviji košarkaši Vrbasa, da uvjerili da će sada počeo uspjeti da savladaju svoje protivnike u ovoj prvoj utakmici na turniru u Oradeji u Rumuniji. Evo novih poena. To je sada 96-32, bliži se kraj susreta. Samo ćemo sačekati konačan rezultat utakmice na turniru u Oradeji u Rumuniji. Nakon svake godine učestvuje ekipa Vrbasa, već tri puta su i bili prvaci na ovom turniru. I na ovom turniru, kao i na mnogim drugim turnirima, u šampionatu Bosne i Hercegovine, Republike Srpske i ovoj B ligi, ekipa Vrbasa pokazala je da je zaista, kada je košarka u kulisama, u pitanju i nekih fenomena, i da zaista pokazuje srpsku politiku. Rekao sam već da je na ovom turniru nisu bili Modrenja i Štimac, tako da bez obzira na njih dvojicu, ekipa Vrbasa je pokazala veoma kvalitetnu igru i u ovoj prvoj utakmici, a i u drugoj ćete imati priliku da vidite kako su odigrali susret. Još jedan po Šraka, dakle Šraka, njegov 20. poen i uskoro bi trebalo da dođe do završetka ove utakmice. Napad imaju Poljaci, mogu li oni postići nove poene za svoju ekipu i evo nema poena i na kraju će ipak lopta pripasti za košarkaše iz Poljske. Banjalučani eto još jedan put pokazuju da će i ove godine igrati glavnu ulogu u šampionatu Republike Srpske Bosne i Hercegovine i u NLB ligi. Dakle, ovo je tek početak, a vi ćete imati priliku, poštovani gledajući Sinus televizije, zahvaljujući i evo, Dunat sada postiže poene za ekipu i on se upisuje, malo je vremena ostalo. Dakle, rekao sam da je tek početak sezone košarke u Kolicima. A za konec konca ovdje će nema, manje koji nije, evo vidite 136. Dakle, još 22 sekunde, ništa se neće tu
dogoditi u ovom duelu. Zna se pobjednik, 136 ekipa Vrbasa savladala je ekipu Peresa iz Krakova iz Poljske. Dakle, eto, rekao ko za koje čuvam se običe Bema, Marijan Kuničević, Vladimir Sinić, vlasnik u Sinić televizije, imat ćete prilike da pratite košarku u Poljicima i ove godine, odnosno ove sezone. Samo da sačekamo da se regularno, što kažu, završi ili posljednja sekunda, da istekne ovog susreta, dakle Vrbas, kako Poljska ili Peres ekipa kako se zove iz Krakova. Konačan rezultat 136, najefikasniji bio je Čegan sa 25, prati ga Šaka 20, Brkić je postigao 14, kao i Gnjatović, Šinić 10, Vital 6, 2 Sakima i 2 Dunjak. Poštovani gledalci, evo veliki pozdrav iz dvorane sportova u Oradeji, gdje se nalazimo na 10. po redu turniru košarke u Kolicima pod imenom Marija 2017. Čast nam je da prisustvujemo sa našim tradicionalnim prijateljima iz Rumunije, da prisustvujemo na ovakvoj jednoj svečanosti da u promociji košarke u Kolicima. Mogu da kažem da smo i ovdje pokazali u prvoj utakmici, evo već poslije prve utakmice pokazali smo nadmoć, znači rezultat je sam rekao svoje, 100-28. Mislim, nije neka promocija snage, ali eto, čisto to je naša neka igra, vratili smo se sa priprema iz Trebinja, gdje su pripreme, znači, dali svoj doprinos početku i Lige Bosne i Hercegovine i Jadranske lige regionalne koju ćemo igrati u budućnosti. Znači, evo, ovdje smo naišli na dobru organizaciju, na raspoloženog domaćina. Smještaj je odličan, dvorana je odlična, primili su nas stvarno lijepo. Ovim putem želim da pozdravim naše Banja Lučane. Nadam se da ćemo i ove godine donijeti zlato iz Rumunije, koje već branimo 8. put. Šta reći, hvala ljudima koji su nas pozvali ovdje, hvala organizatoru na dobroj organizaciji.